Narednih dana pravni eksperti socijaldemokrata i HDZ-ovaca daće se na posao oko izrade zakona o Ustavnom sudu BiH. Načina ima, tvrdi predsjednik SNSD-a, a kako je rekao, SDA ne može stalno odbijati predložene zakone. Mi nemamo zakon o Ustavnom sudu, nego Ustavni sud radi po pravilima koje sam donosi. Ovdje se Ustavni sud pravi kao neki surogat, političko tijelo za odlučivanje. Prema tome, ako neko hoće sređene odnose u BiH, imaće, ako neće, u redu. Ali ja mislim da je veoma važno i mi ćemo obaviti razgovor i naravno sa trećom stranom na tom pitanju, ali ovo je važno da mi koncipiramo zajednički prijedlog. U njega će biti uključene sve političke partije iz Republike Srpske koje to hoće. Mi smo se dogovorili da pravni eksperti jedne i druge stranke sjednu zajedno i da pokušaju pronaći zajedničko zakonodavno rješenje koje će definirati ovu oblast. Mislim da ćemo to vrlo brzo imati. Ovih dana nagovještavala se moguća prekompozicija vlasti na nivou BiH, te navodno lobiranje HDZ-a za ulazak SNSD-a u vlast. Međutim, ta priča je danas pala u vodu. Osim namjere o saradnji na lokalnom nivou sa Čovićem i HDZ-om, s kojim navodi da ima dobre odnose, većih planova u SNSD-u nema. Vas interesuje da li će SNSD ili je spreman da uđe? Nije, naravno i neće. Mi ne prihvatamo ovakvu konstelaciju odnosa, mada smo svjesni da tamo oni koji ime i iz Republike Srpske su u zajedničkim institucijama, potpuno su delegitimisani u tom pogledu. Oni jesu legalni, ali nemaju legalitet. Već odavno nemamo parlamentarne većine. Ona se tvori od zakona, od točke dnevnog reda do točke dnevnog reda i naravno da je to nešto što je neodrživo, a hoćete biti kandidati za godinu dana za Europsku uniju. Uvjeren sam da moramo ozbiljno sjesti. Vjerujem, to sam i rekao također jučer, posle povratka gospodina Izetbegovića iz Irana, to će biti za narednih 7-8 dana, da ćemo sjesti još jednom zajedno i vidjeti kako neke stvari ubrzati. Nametnula su se i izborna pitanja. Stoca, u kome izbori uopšte nisu održani zbog incidenta, i Srebrenice, u kojoj se osporava pobjeda SNSD-ovog kandidata. Pokušaj da se Srebrenica ponovo napravi slučajem govori o tome o nezadovoljstvu bošnjačke strane. Srebrenica je čista izborna priča, fer i poštenih izbora i konačno bilo vrijeme da se tamo to prihvati. Hoću javno da kažem, Potočari kao mjesto tragedije, stradanja, ima da budu poštovani, ništa u procedurama neće se mijenjati, poštovaće se volja stradalnika i udruženja. Ja sam gospodinu Izetbegoviću, evo možda nije fer, to ne govorim javno, ali nema razloga, ja ne kažem jer to je do kraja sve transparentno kazao, imaš 5 ili 6 dana nakon izbora, to riješite. Niste riješili, ja sam u neku subotu iza toga otišao Stolac i kazao što sam kazao. Nećemo dozvoliti da bilo ko pravi slučaj u Stolcu, ali činjenica da se sve bošnjačko što postoji u Bosni i Hercegovini koordiniralo oko Stolca, ukazuje da je neko želio napraviti slučaj Stolac. Moramo znati radi čega su ovi izbori poništeni i ko je odgovoran za fizička stradavanja koje su tamo bile. O mogućem kažnjavanju Republike Srpske zbog sprovedenog referenduma od strane Evropskog parlamenta predsjednik HDZ-a ističe da je srpski narod rekao svoje, a da bilo kakve sankcije nisu dobre nikome. Dodik na ovako nešto odgovara. A ukoliko bude reakcija Europe, mi ćemo izaći iz onoga što se zove agenda za evropski put. Ne može neko očekivati da mi se bavimo evropskim politikama, a da dođe kazna s te strane. Predsjednik HDZ-a Dragan Čović naglasio je da je važna bliska saradnja sa nosiocima vlasti u Republici Srpskoj, jer bez toga nije moguće ostvariti evropski put Bosne i Hercegovine, niti realizovati mehanizam koordinacije.